Sa 27 glasova od ukupno 39 odbornika koliko broji lokalni parlament grada na Pešterskoj visoravni, usvojen je budžet opštine koji će za 2018. godinu iznositi 966 miliona dinara. Budžet je u skladu sa zakonom i ove godine programski i on sadrži najvažnije projekte u svim oblastima života i rada u opštini Sjenica. Ono što je veoma bitno istaći da se budžetom planiraju sredstva za osnovno i srednje obrazovanje, za kulturu, informisanje, za sve segmente društvenog života, za zadovoljenje javnih usluga građana, dakle za vodno snabdjevanje i sve ostalo. Mi smo značajna sredstva u iznosu to 41 milion dinara iz budžeta opredijelili za razvoj poljoprivrede. Ono što je bitno da u tom okviru treba da se izradi poseban program ili programi za razvoj poljoprivrede koji će sadržati sve elemente rada u toj oblasti i koji će praktično biti osnova za pomoć našim poljoprivrednicima i pomoć za izradu programa iz oblasti razvoja poljoprivrede i stočarstva u opštini Sjenica. Takođe je bitno da smo mi usvojili i posebnu odluku o davanju određenih vrsta socijalne pomoći građanima opštine Sjenica i posebno smo izdvojili iz budžeta sredstva za tuđu negu i pomoć, za pomoć u kući, za takođe i ove godine ćemo razviti novu uslugu iz oblasti socijalne zaštite, a to je lični pratilac. U skladu sa tom odlukom bit će obezbijeđena sredstva iz budžeta opštine Sjenica, što je pravni osnov za dobijanje namjenskih sredstava iz budžeta Republike Srbije. Na zasedanju Sjenice bilo je reči da će se budžetska sredstva trošiti racionalno.